Evo, 21. vek, gazdinstvo, nema voda. Evo. Država. Da se ljudi vrate na selo. Evo. Poljoprivreda da bude, da se vrate ljudi i da čuvaju stoku. Evo. Pa pali si jelicu da se vidi tamo. Evo. Puna štala. Dvadeset prvi vek. Voda nema. Sve ovo treba da se sredi, da se napoji, sve to traži svoje.